Konstitutivnu sednicu je vodila najstarija poslanica Smilja Tišma, dok su potpisane reči zakletve narodni predstavnici predali sekretaru Srđanu Smiljaniću. Mandati su potvrđeni obrazovane poslaničke grupe. Narednih dana, odnosno u nastavku rada Skupštine, biće izabran novi predsjednik Skupštine, potpredsjednik, imenovan sekretar, izabrana radna tela parlamenta. Od konstitutivne sednice počeo je da teče rok od 90 dana, tokom kojeg Srbija treba da dobije novu vladu. U skupštinskim klupama najbrojniji su poslanici liste Aleksandar Vučić za našu decu, odnosno imaju 188 mandata. Druga po broju osvojenih mandata je lista Ivica Dačić, SPS, Jedinstvena Srbija sa 32. Treća po broju osvojenih mandata je izborna lista Aleksandar Šapić sa osvojenih 11 poslaničkih mesta. Savez vojvođanskih Mađara ima 9, lista Muamera Zukorlića i koalicijnih stranaka 4 mandata, lista Albanska demokratska inicijativa 3 i SDA Sandžaka Sulejmana Ugljanina 3 osvojena mandata. U novi saziv Narodne skupštine Republike Srbije iz Kragujevca dolaze 4 poslanika. To su Goran Kovačević sa poslaničke liste SNS, Danijela Veljović, članica Socijaldemokratske stranke, Milan Urošević, Srpski pokret obnove i Đorđe Kosanić sa zajedničke liste Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije. Zanimljivo je da je prethodni 11. saziv Skupštine usvojio 354 zakona, od čega je vlada predložila 97%. Inače, građani Srbije svoje predstavnike u najvišem zakonodavnom telu redovnim putem birali su 3 puta, 1997. godine, 2012. i ovog 21. juna 2020. godine. U posljednjih 30 godina čak 8 puta poslanici su birani na vanrednim izborima.